Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Bojama jeseni prošarat ćemo i ovo jutro, a sa nama su već standardno i naši reporteri na svojim mestima. To su Sanja Zindović, Slavica Džinović iz Loznice, a tu je Jana Redić, od koje ćemo saznati detalje o vremenskoj prognozi kako danas, tako i narednih dana. Prvo ćemo ovog jutra do Tanje Zindović. Tanja, dobro jutro. Kako izgleda jutro na ulicama glavnog grada? Ima li ranoranilaca? Dobro jutro. Najpre dobra vest. Kiša je prestala da pada. Kolovozi su mokri, ali iz uprave saobraćajne policije apeluju na vozače da vožnju prilagode uslovima puta s obzirom na to da je povećan broj saobraćajnih nezgoda, ali na svu sreću bez težih posledica. U ovom trenutku mi se nalazimo u Uspaničkoj ulici i kao što možete da vidite, saobraćaj još uvek nije pojačanog intenziteta, ali za pola sata slika će biti sigurno sasvim drugačija. Na Voždovcu je došlo do ulegnuća asfalta i vozačima skrećemo pažnju na tu veću površinu na ulici Milorada Umljenovića, Ignjata Joba, jer uz provol i pojavu velike rupe na kolovozu može doći do oštećenja vozila. Preporučuje se vozačima da posebno vode računa prilikom prolaska kroz ovaj deo grada. Ekipe javnog komunalnog preduzeća Beogradski vodovod i kanalizacija izaći će danas na teren kako bi locirali kvar. Ono što ovog jutra još možemo da kažemo, ima ranoranilaca, naravno. Jutro u Beogradu je sveže, trenutna temperatura je 6 stepeni. U naredna dva sata, kažu, bit će pretežno oblačno, ali tokom dana više sunca i najviša dnevna bit će oko 14 stepeni. Dragana. Čućemo se naravno i nešto kasnije, dakle toliko za sada iz Beograda. Kakvo jutro svi će u Loznici, reći će nam naša koleginica Slavica. Slavice, dobro jutro. Dobro jutro, Dragana. U Loznici je ovoga jutra nešto toplije nego što je to bilo prethodnih dana. Trenutna temperatura je 7 stepeni, a kako kažu meteorolozi, danas se očekuje u Loznici čak 16 stepeni, što je znatno toplije nego što je to bilo juče. Mi se trenutno nalazimo u centru grada na gradskom šetalištu i kako možemo da primetimo, većina Lozničana još se uvek nalazi u svojim stanovima koji su topli još od kraja prošle nedelje. Još bih samo iskoristila priliku da kažem da je u Loznici juče počela manifestacija pod nazivom Cvićevi dani, koja je posvećena čuvenom geografu Jovanu Cviću. Program manifestacije danas se održava u Lozničkoj gimnaziji i u Muzeju Jadra, gde će biti otvorena izložba autorke Biljane Radičević pod nazivom Geografska terminologija prema Jovanu Cviću. Pokrovitelj ove manifestacije je grad Loznica, a još samo da kažem da je Jovan Cvić smatra utemeljivačem srpske geografije, da je bio rektor Beogradskog univerziteta, zatim da je počasni doktor na Sorboni i Karlovom univerzitetu u Pragu. Toliko za ovo prvo uključenje iz Loznice. Čujemo se nešto kasnije ponovo. Hvala, tako je. Čućemo se kasnije. Dakle, nema kiše ovog jutra i koje je hladno i u Beogradu i u Loznici, a detalje o tome kako će biti vremenska prognoza i danas i u narednim danima zna Ana. Ana, dobro jutro. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro i svim gledaocima. Danas, kako kažu meteorolozi, biće promenljivo oblačno vreme, ali sa dužim periodima sunčanog vremena. Kad je više sunca, dolazi i do priliva toplijeg vazduha, tako da će i temperatura u našoj zemlji od danas biti u postepenom porastu. Danas, u najtoplijem delu dana, u najtoplijem delu Srbije, do 16 stepeni. Dakle, danas bez padavina, zato što u toku noći došlo do postepenog prestanka kiše u celoj Srbiji. Osvanulo je promenljivo oblačno jutro, suvo, ponegde ima slabe magle i sumaglice. Hladno je, naravno najhladnije u višim planinskim predelima, gde je trenutna temperatura, kao što vidite, ispod nule. Najtoplije ovoga jutra je u Negotinu sa čak 10 stepeni. U Beogradu i u ostalim delovima Srbije jutarnja temperatura je ujednačena oko 5. podeljka, a što se gradova tiče, najniža temperatura ovoga jutra je u Prištini samo 1 stepen. Na području glavnog grada jutro promenljivo oblačno, suvo. Na širem području grada ima negde slabe magle i sumaglice, a najviša dnevna temperatura u glavnom gradu, kao što vidite, danas će biti 14 stepeni. I za područje glavnog grada meteorolozi prognoziraju duže periode sunčanog vremena. Sutra još toplije, maksimalna dnevna temperatura oko 18 stepeni. Novo na oblačenje očekuje nas u subotu uveče.
Dragana. Ana, hvala, toliko za sada. Naravno, čućemo se kasnije i sa Anom i sa Slavicom i sa Tanjom. A ako podelite ovo jutro sa nama, između ostalog, imat ćete prilike da vidite i sledeće. Šta možemo da učinimo sa viškovima hrane i kako funkcionišu banke hrane u Evropi? Naš jezik, koji je među najbogatijim u svetu, uskoro će biti dostupan i u elektronskoj formi. Šta je američki republikanski predsjednički kandidat Donald Trump u kampanji poručio Srbiji? Ako ste u potrazi za poslom, onda ne propustite da čujete naše goste sa sajma zapošljavanja koji će biti u studiju negde oko 10 do 7. O pozorištu i pozorišnim premijerama govorimo oko pola 9 kroz festival festivala. A pred sam kraj jutarnjeg programa u goste nam dolazi Sergej Ćetković. Premijerno ćemo čuti njegovu novu pesmu kao dobru najavu za beogradske koncerte. Najpre se zajedno budimo uz muziku, a onda i prelistavamo štampu. Dobro jutro!